Na teritoriji Šidske opštine danas je obavljen tretman larvi komaraca, a za sutra je planiran tretman odraslih jedinki. Kako je najavljeno, tretman će biti obavljen sa zemlje i iz vazduha, a više detalja saopštio nam je član opštinskog veća zadužen za komunalne poslove Tihomir Stamenković. Još jedno u sklopu planirane aktivnosti za 2020. godinu, lokalna samouprava opština Šid je u sklopu tretmana larvi i odraslih jedinki komaraca planirala da u subotu 1. augusta u popodnevnim i večernjim časovima od 18 do 22 sata izvrši aviotretman odraslih jedinki komaraca na teritoriji opštine Šid. Biće tretirane znači kompletna opština Šid sa dodatim tretmanom sa zemlje na teritoriji naseljenog mesta Šid. Sredstva s kojima se tretira komarci ovog puta su kao i svaki put ona koja nisu škodljiva za životinje. Preporučujemo našim uzgajivačima pčela da se tog dana pobrinu za svoje pčele, odnosno da ih zaštite zatvaranjem i time spreče eventualno da dođe do nekih štetnih posljedica po same pčele. Također preporučujemo i našim sugrađanima da u tom periodu ne budu na otvorenom prostoru, odnosno da izbjegavaju u određenom periodu kad vide ovaj aparate iznad sebe, da na tim prostorima gdje se vrši tretman ne budu neko izvjesno vrijeme dok tretman ne odradi ono što treba, odnosno uništi odrasle jedinke komaraca. Na teritoriji Šidske opštine nedavno je izvršen i tretman krpelja, a od našeg sagovornika saznajemo da je planiran još jedan tretman komaraca koji će biti izvršen za mjesec dana.